U sportskoj hali u Bogatiću po prvi put je održan Matfest, šahovski turnir rejtingovan u FIDE asocijaciji, Međunarodnoj šahovskoj federaciji, sa planom da postane tradicionalan i bodovan po FIDE sistemu. Nadmetanje se odvijalo po švajcarskom sistemu takmičenja, a učešće je uzelo 66 šahista, među kojima i 3 vele majstora, 1 internacionalni majstor i 7 FIDE majstora. Prisustvo ovakvih takmičara govori o visokom rejtingu turnira, uzimajući u obzir da je ovo početak, navode organizatori. Pehari i novčane nagrade dodeljene su za prva 3 mesta, najboljeg veterana, najbolju ženu i najboljeg mladog takmičara. Među učesnicima su bili takmičari iz 14 gradova iz Srbije i iz 3 grada iz Republike Srpske. Ja sam Ljubiković Miodrag, FIDE majstor iz Loznice. Drago mi je što učestvujem na ovom turniru koji je veoma lepo organizovan. Drago mi je također što učestvuju iz Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, velemajstor Dalibor Stojanović, velemajstor Miodrag Savić. Turnir je veoma lepo organizovan. Učestvuju i šahisti iz Bogatića za koji sam i ja svoje vremena nastupao. Nadam se lepom plasmanu, mada ima dosta jačih igrača. Poželio bih svim učesnicima sreću u nastupanju i da prođe u fer i korektnoj borbi. Ja sam Konstantin Mandraš iz Novog Sada. Prvi put sam došao na ovaj turnir i za sad mi se sviđa i doći sledeće godine.